Nekadašnji načelnik generalštaba Vojske Jugoslavije Momčilo Perišić danas je odlukom žalbenog veća Haškog tribunala oslobođen optužbe za ubistva, nehumana dela, zločine protiv čovečnosti počinjen u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Sudije žalbenog veća su time oborile prvostepenu presudu pretresnog veća kojom je Perišić u septembru 2011. osuđen na 27 godina zatvora, izveštava Elvir Bucalo. Ključno je, čini mi se, to što sudsko vijeće sa doduše jednim izdvojenim mišljenjem sudije Liua nije prepoznalo direktnu vezu između obilate vojne pomoći kako je Vojska Jugoslavije, na čelu čije generalštabe je bio tada Perišić, sa zločinima koje su počinili oni koji su tu pomoć koristili. U Bosni i Hercegovini Vojska Republike Srpske, a u Hrvatskoj Vojska Republike Srpske Krajine. Dakle, Perišić nema direktne veze, bar prema žalbenom vijeću Haškog suda, sa zločinima počinjenim u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj i vraća se kući kao slobodan čovjek, sutra sa redovnom avionskom linijom. Majke Srebrenice, koje su pratile suđenje, ostale su zaprepaštene takvom sudskom odlukom. Naravno, odbrana više nego zadovoljna. Pa pogledamo reakcije, prve reakcije i jednih i drugih. Ti zaspati sa onim zločinom kad su rekli neka se ubije dijete u Bežici 93. godine, naređuje i komanduje general Perišić. Ova današnja presuda govori da je dobar čovjek na pogrešnom mjestu i da svi zločinci koji su privedeni Haškom tribunalu današnjom presudom će odahnuti. Samim tim da je Perišiću poništena optužnica i da više nije odgovoran ni zašto ono što je počinio, što je danima ubio Sarajevo, ubio Srebrenicu, granatirao Zagreb. Nije nam slao ni granate ni bombe, nego nam slao ruže koje su imali tako duboko trnje koje nas ubadalo do srca. Ja mislim da ovo vodi do idućeg genocida. I'm gratified, as is the entire defense team for Mr. Perišić, with the judgment of today. Ja sam zahvalan, kao i cijeli tim odbrane, na današnjoj presudi. Ovo je izvanredan primjer kako pažljivo posmatranje dokaza u ovom veoma teškom i važnom slučaju uz zdrav razum dovede do dobre primjene zakona. Odbraniti zločin, da zločinac nije kriv, to je veliki uspjeh. Za Glas Amerike iz Haga, Elvir Bucalo.